Nastaziju Srpsko Miletić, u tokom vikenda 3. i 4. jula održana je treća trka sezone iz nacionalnog i otvorenog šampionata Srbije u autokrosu, nagrada opštine Odžaci 2021. koja se bodovala i za šampionat centralnoevropske zone, CEZ. Spremni i raspoloženi vozači, među kojima su bile i dve žene, su već subotnjim trening vožnjama najavili da nas u nedelju očekuje pravi spektakl na točkovima. Takmičenje je održano na dobro pripremljenoj stazi i po lepom vremenu, a iako su izostali najavljeni učesnici iz inostranstva, organizatori iz automobilskog sportskog kluba Driver Srpski Miletić su učinili maksimalan napor da to bude pravi praznik automobilskog sporta. Ja kao direktor ovog takmičenja sam prezadovoljan i sa brojem učesnika i sa celom manifestacijom, tako da se vidi da se domaćin baš potrudio da sredi stazu i dovede u jedno izuzetno dobro stanje. Broj učesnika je bio 42, nešto je malo manji nego prošle dve trke, ali neki su se ulupali prethodnim trkama, nisu se popravili, tako da se nadamo u septembru je trka u Somboru za CEZ, znači to je centralna evropska zona, nadamo se bit će preko 70 takmičara. Autokros je jedna od najmlađih disciplina u porodici Sportskog auto i karting saveza Srbije, koja u Srpskom Miletiću i opštini Odžaci ima sve veći broj poklonika zahvaljujući organizatorima trka iz ASK Driver, koji su u nedelju po završetku takmičenja imali razloga za zadovoljstvo. Utisci su previše dobri, takmičari su zadovoljni, funkcioneri su zadovoljni, svi su zadovoljni, najviša ocena 10 koja može da se dobije, dobili smo je za ova dva dana što se tiče organizacije i svega. Dalji planovi do 2022. samo planiramo i radimo, produžit ćemo stazu, potrudit ćemo se da bude još bolje od ovoga, ovo je dobro, ali napravit ćemo još bolje. Na nagradi opštine Odžaci 2021. prvo mesto u klasi 1 osvojio je Velibor Kostić, a su Viktor Inđija, u klasi 2 Petar Cikota, a su Sirmijen Racing Ruma, a u klasi 3 Nikola Miljković, AMSU Apex Racing Sombor. U klasi 4 najbrži je bio Igor Milošević, ASK Driver Srpski Miletić. U klasi 5 slavio je Vladimir Kajić, ASU Sirmijen Racing Ruma, dok je u klasi 6 najbolji bio Matija Ulemek iz ASU Viktor Inđija. Generalni plasman klubova, prvo mesto ASU Sirmijen Racing Ruma, drugo mesto ASU Viktor Inđija, treće mesto AMSK 025 Sombor. Takmičenje u Srpskom Miletiću je održano pod pokroviteljstvom opštine Odžaci, a pehare najboljima u svih šest kategorija uručivali su član opštinskog veća Nebojša Nikolić i sekretar Sportskog saveza opštine Odžaci Mihajlo Suer. Poslednja trka šampionata u autokrosu za 2021. godinu biće održana 3. vikenda u septembru, a domaćin završnice sezone je Sombor.